Poštovani gledaoci, dobro večer. Ovo su teme večerašnjeg dnevnika. Zbog svega što se događa na migrantskim rutama, pojedini migranti umjesto u Evropsku uniju odlučuju se za povratak kući. Je dobrovoljni povratak, jedan human, brz, uređen i siguran način povratka. Rad sudova svih nivoa u Unsko-sanskom kantonu efikasniji u odnosu na ostale iz zemlje. Oružane snage Bosne i Hercegovine i itekako bitan faktor za napredak naše zemlje na euroatlantskom putu. Veoma smo ponosni. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 sata registrirano 526 novih slučajeva zaraze virusom korona, što predstavlja pad u odnosu na jučer kada su zabilježena 664 slučaja. Također, testirane su ukupno 1482 osobe, a od posljedica ovog virusa preminula je 61 osoba. Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljena su 1162 uzorka, od kojih je 384 pozitivno na ovaj virus. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima, osim u kantonu 10. U prethodnom danu u Republici Srpskoj prijavljena su 134 nova pozitivna slučaja, a zabilježeno je i 17 smrtnih ishoda od posljedica COVID-19. U prethodnom danu od 91 testiranog uzorka u Unsko-sanskom kantonu novozaraženih je 21 osoba. U Bihaću i Cazinu pozitivno je 5 pacijenata, Sanskom mostu 4, Bosanskom Petrovcu 3, Velikoj Kladuši 2 osobe, a po jedan slučaj bilježe općine Bužim i Ključ. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću trenutno je hospitalizirano 79 pacijenata, od toga 77 pozitivnih, 2 su sa sumnjom, a 9 pacijenata diše pomoću respiratora. U isto vrijeme na infektivnom odjelu registrirana su 3 smrtna ishoda. Preminula su 2 muškarca i 1 žena. Pregovori naše zemlje i Međunarodnog monetarnog fonda o novom aranžmanu teškom 1,5 milijardi konvertibilnih maraka počinju danas i trajaće do 8. decembra. Pregovori će biti održani online pojedinačno s vladama Federacije i Republike Srpske te s vijećem ministara naše zemlje. Međunarodni kreditori ove godine izrazili su želju da direktno razgovaraju s nižim nivoima vlasti, entitetima i kantonima i njima doznačavaju sredstva. Vlasti žele da prvi dio novca ne bude uslovljen i da to bude više od polovine ukupne vrijednosti, a da drugi bude uslovljen reformskim procesima u skladu s dogovorom MMF-a. Informacije o zaduživanju su u ekonomskim krugovima dočekane kritikama zbog toga što ni prethodni aranžman nije iskorišten za saniranje posljedica pandemije i da se zaista pomogne osakaćenoj privredi. Grupa ekonomista iz Bosne i Hercegovine poslala je pismo predstavniku MMF-a u Bosni i Hercegovini, navodeći da je bosansko-hercegovačka vlast dosadašnji aranžman koristila za budžetsku potrošnju, a da se uprkos krizi nisu htjeli odreći ni skupih automobila. Ranije se naša zemlja kod MMF-a zadužila sa 330 miliona eura, a u ovoj godini zaduženost se povećava za 30%. Vanredna sjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine biće održana u četvrtak 3. decembra. Na dnevnom redu sjednice je jedna tačka, aktuelna situacija, ali pored toga na dnevnom redu naći će se vjerovatno i najnovija afera u čijem je centru ponovo predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milan Tegeltija. On na objavljenom snimku na neprimjeren način navodno razgovara o imenovanju sudije koja je sestra članice savjeta. Nakon posljednje afere, Ured visokog predstavnika je u komentaru za N1 televiziju pozvao Tegeltiju da podnese ostavku na ovu funkciju.
Efikasnost pravosuđa u Bosni i Hercegovini stagnira unazad 3 godine. Rezultat je ovo analize koju je proveo USAID. U svrhu analiza korišteni su administrativni podaci Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, a potom i percepcija sudija i tužilaca o trenutnom stanju u pravosuđu Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju naš kanton, slika je djelimično drugačija. Rad sudova svih nivoa je efikasniji u odnosu na ostale u zemlji, ali ga prate drugi problemi. Manjak nosilaca pravosudnih funkcija, ali i suđenja van razumnog roka razlozi su zbog kojih sudovi Unsko-sanskog kantona nisu još efikasniji. Pravosudni organi pojedinačno nisu na isti način kapacitirani na području Unsko-sanskog kantona. U određenom broju sudaca, u određenom broju pravosudnih organa imamo manji broj nosilaca pravosudnih funkcija, dok u drugom organu imamo puno više. Resorno ministarstvo je u intenzivnim komunikacijama sa Visokim sudskim tužilačkim vijećem u Bosni i Hercegovini tražilo da se raspisivanje konkursa i popunjavanje nosilaca pravosudnih funkcija u Unsko-sanskom kantonu definira na dva načina. Prvo je potreba pravosudnog organa za nosilcem pravosudne funkcije i druga je stvar mogućnost finansiranja iz budžeta Unsko-sanskom kantonu. Kao očit primjer nesrazmjera, ministar Dizarević navodi podatak da je u Bihaću 19, a u Cazinu 9 nosilaca pravosudnih funkcija, iako ovaj grad ima puno više stanovnika od grada Bihaća, a samim tim i parničnih postupaka. Broj sudija u svim sudovima, prema pravilniku o sistematizaciji i zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, utvrđuje upravo VSTV. Moram istaknuti, pošto svaki mjesec dana analiziram izvještaje svih općinskih sudova, općinski sud u Cazinu je počeo, odnosno dosta brže rješava predmete i njihovi dosta predmeta u naravi dolazi po žalbi kod ovog suda, dok kod općinskog suda u Bihaću, iako imate veliki broj nosilaca pravosudnih funkcija, po onome što ja lično primjećujem, dolazi manji broj predmeta po žalbama. Gdje je tu problem? Nisam se s tom analizom bavila. Kantonalni sud u Bihaću je prošle godine sa 15 nosilaca pravosudnih funkcija riješio 124 predmeta uz 27 predmeta koje ovaj sud odrađuje za Kantonalni sud u Mostaru. Efikasnost ovog suda je u dobroj organizaciji rada, poštovanju rokova, razumnog suđenja, dok predsjednica Kantonalnog suda primjećuje još jedan uzrok. Postoji taj trend smanjenja priliva predmeta. I to je i razlog, pored našeg dodatnog napora i ostvarivanja ovolikog procenta norme, je i razlog što smo se doveli da smo mi sada, ovaj sud je efikasan. Drugi uzrok neefikasnosti, smatra ministar Dizarević, su suđenja van razumnog roka. Kad govorimo o konkretnom efikasnosti rada pravosuđa u smislu poštivanja rokova, rada pravosudnih organa, tu baš ne možemo generalno biti zadovoljni iz razloga što dolazi do kršenja rokova u smislu vođenja postupaka i donošenja odluka u samom procesu. Na ovu pojavu vlada Unsko-sanskog kantona i resorno ministarstvo je odgovorilo inicijativom o suđenju u razumnom roku koja je u predstavničkom domu parlamentarne skupštine pretočena u istoimeni nacrt zakona. Zakon čije se usvajanje još uvijek čeka išao bi u korist građana koji se nose problemima dugogodišnjih maratonskih suđenja, dok su za nosioce pravosudnih funkcija u takvim predmetima predviđene i sankcije, a sve u cilju efikasnijeg rada sudova. Općinski sud u Bosanskoj Krupi potvrdio je optužnicu protiv Aldina Demirovića zbog eksplozije izazvane pucanjem ručne bombe na mjestu gdje je bio okupljen veći broj ljudi u Bosanskoj Krupi u junu tekuće godine. Optuženom Demiroviću je na teret stavljeno počinjenje 2 krivična djela u sticaju i to izazivanje opće opasnosti i nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih materija. Konkretno stavljeno mu je na teret da je u popodnevnim satima 16. juna
tajkuna u Bosanskoj Krupi bacio ručnu bombu ispred kuće lica s kojim ima neriješene imovinske odnose, a koja se nalazi u gusto naseljenom gradskom naselju. Uslijed eksplozije bombe došlo je do materijalne štete na tri vozila, kao i na kućama i poslovnim objektima u neposrednoj blizini. U narednom periodu očekuje se zakazivanje ročišta za izjašnjenje o krivnji. Migrantima je sve teže preći posljednji dio njihovog takozvanog gejma, kako zovu u stvari posljednju dionicu puta u Evropsku uniju. Mnogo njih je na putu iz matičnih zemalja prema Evropi godinama. Nemaju dokumente i mjesta u migrantskim centrima, nerijetko su izloženi vremenskim neprilikama, a sve su glasniji kada je u pitanju takozvani pushback hrvatskih graničara, koji je sve agresivniji i nehumaniji. Međusobni incidenti, tuče, a nerijetko i ubistva vrlo su česti u migrantskoj populaciji. Sve ovo, ali i mnogo drugih razloga, migrantima je dovoljno da se odlučuju na povratak svojim domovima. Pratili smo jednu takvu priču. Uz pomoć posebnog programa organizovanog kroz Međunarodnu organizaciju za migracije IOM, ovaj čovjek je jutro skrenuo sa bihaćke autobusne stanice do Sarajeva. Sa privremenim pasošem, koji će mu služiti samo u jednom smjeru, avionskim letom vraća se u svoju matičnu zemlju, Pakistan. Kao ilegalni migrant u nadi da će uspjeti doći do zapadnoevropskih zemalja, na put je krenuo prije 5 godina. Kakav posao želite raditi u svojoj zemlji? U Pakistanu želim se baviti stočarstvom. Imaću junice, ali ću se baviti i obrađivanjem zemlje, takvim stvarima. Početni kapital za ovo ćemo obezbijediti iz IOM-a, a kroz program dobrovoljnog povratka i reintegracije. U Sarajevu će dobiti 150 eura, a kada se u Pakistanu prijavi u nekoj od kancelarija ove međunarodne organizacije, dobit će još 350 eura. Također, u dogledno vrijeme će se moći prijaviti za grant do 1000 eura, koji će mu služiti za razvijanje posla. Jer je dobrovoljni povratak jedan human, brz, uređen i siguran način povratka koji pruža Međunarodna organizacija za migracije i što je vrlo bitno za recimo vlade zemalja gdje se migranti nalaze, puno je jeftiniji način povratka nego prisilni povratak koji provodi određena država. Malik se za program dobrovoljnog povratka i reintegracije prijavio u Velikokladuškom Miralu prije 7 dana. Stvari su od tada za njega ubrzano krenule. Shvatio je, kaže, da je predugo na putu i da se želi vratiti svojoj kući. Mnogo toga je preživio u posljednjih 5 godina. 20 puta je pokušao preći preko hrvatske granice. Tamo je vrlo loša situacija za nas, jer kada mi odemo u Hrvatsku, vrlo su strogi, jer ako nas uhvate, pretuku nas. Deportovaće nas u Bosnu, deportovaće nas daleko od kampova. Kada se vratimo u Bosnu, previše je problema za nas, jer nemamo potporu, nema prevoza za nas, nema taksija, autobusa. A kada se vratimo pred kampove, mnogo je problema. Nekada ne možemo ući u kampove, ostajemo ispred. Svim migrantima koji se prijave za dobrovoljni povratak, IOM će obezbijediti sve ono što su i Maliku. Ipak, ukoliko bi se vraćali u zemlje u kojima je ratna ili loša politička situacija, pristupa se s procjenama. Posebna je situacija i kada bi se maloljetnici htjeli vratiti svojim domovima. U suradnji sa IOM-om u zemlji porijekla, isto tako pravi se suradnja sa Centrom za socijalnim radom u toj zemlji, gdje je potrebno kontaktirati porodicu, vidjeti da li je sigurno da se dijete može vratiti, da li roditelji žele da se dijete vrati. Isto tako staratelj koji je staratelj maloljetnik koji se nalazi trenutno u Bosni i Hercegovini, isto tako treba dati dozvolu da se... Tako da to su ti neki dodatni koraci koji se radi, isto tako imali smo slučajeve kada su maloljetnici vraćeni uspješno u svoju zemlju. Malik se odlučio na ovaj korak, pomoć je dobio, a dobili bi je i svi drugi. Migrantski centri u Krajini su pretrpani, a zimski uslovi neumoljivi. Možda će i Malikova odluka biti podstrek ostalima da se umjesto hladnoće, batinjanja hrvatskih graničara, nehumanih uslova u kojima žive, odluče za krov nad glavom u matičnim zemljama.
Oružane snage Bosne i Hercegovine su tokom 15 godina postojanja prepoznate kao jedan od najkohezivnijih aktera bosansko-hercegovačkog društva koji doprinosi ukupnom napretku Bosne i Hercegovine na njenom euroatlantskom putu. Istaknuto je to danas na konferenciji za medije održanoj u sklopu obilježavanja dana i 15. godišnjice oružanih snaga naše zemlje, na kojoj su o misiji, postignućima i prioritetnim zadacima govorili najviši dužnosnici Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Načelnik zajedničkog štaba Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, general pukovnik Senad Mašović, ocijenio je kako su i pored specifičnih uvjeta funkcionisanja u periodu pandemije COVID-19 u ovoj godini postignuti zapaženi rezultati, posebno u segmentu obuke, a u skladu sa Zakonom o odbrani Bosne i Hercegovine, definiranim misijama i zadacima. Obuka koja je bila prvenstveno usmjerena na jačanju borbene sposobnosti Oružanih snaga kroz izvođenje kompleksnih i zahtjevnih vježbi, bojevi i gađanja, u konačnici u stvari omogućila postizanje zaista zavidnih rezultata, od kojih posebno ističem realizaciju vježbe NATO osjenjivanja po NATO-vom konceptu operativnih sposobnosti, vama dobro poznatu vježbu NEL-1. Vježba na kojoj je učestvalo preko 1100 pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ocjenjivača iz NATO-a i partnerskih zemalja. Na značaj obuke i daljnjeg osposobljavanja pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u funkciji euroatlantskog integracijskog procesa i ostvarivanja višeg stepena interoperabilnosti sa Oružanim snagama zemalja članica NATO saveza ukazuje ministar odbrane Bosne i Hercegovine Sifet Pođić. Veoma smo ponosni jer je u otežanim uslovima prva bataljonska grupa lahke pješadije u septembru mjesecu na Manjači uspješno prošla ocjenjivanje takozvano NEL-1. Ocjenjivali su je NATO ocjenjivači, a predstoje još dva nivoa ocjenjivanja kako bi ova bataljonska grupa postala dio snaga koji ispunjava spremnost za upotrebu u skladu sa NATO standardima, to jest postala bi dio bazena snaga NATO saveza. Kada se radi o saradnji s NATO savezom, Pođić u prvi plan ističe realizaciju zadataka iz programa reforme, od čega su 72 zadatka u nadležnosti odbrambenog sektora, uz još 16 zajedničkih zadataka s drugim institucijama Bosne i Hercegovine. On podcrtava kako je više od 70% obaveza iz programa reformi realizirano, te da se radi o zadacima koji su kompatibilni s prioritetima sadržanim u planu modernizacije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine za period 2017-2027 godina, a u čiju bi implementaciju trebalo uložiti oko 500 miliona maraka. Odgovarajući na novinarski upit u vezi s eventualnim izlaskom Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na granicu sa Srbijom i Crnom Gorom, u kontekstu s migracijskom krizom, ministar Pođić je kazao kako zakon to omogućava, ali da za sada nema zahtjeva u tom pogledu, te da odluku o tome donosi predsjedništvo Bosne i Hercegovine u svojstvu vrhovne komande Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Nakon nedavno održanih lokalnih izbora u zemlji, pobjednici političke stranke sada su u dogovorima oko formiranja većina u općinskim i gradskim vijećima. Oni bi zajedno sa novo imenovanim načelnicima i gradonačelnicima trebali ponuditi rješenja kako pospješiti kvalitet života građana u lokalnim zajednicama. A problemi su brojni, od potrebe za jačom infrastrukturom, investicijama, radnim mjestima koji bi uticali na ostanak ljudi u svojim mjestima. Primjer tome je zasigurno je velika Kladuša koja je u samom vrhu sredina, čiji stanovnici razočarani prilikama u ovoj općini uveliko napuštaju zemlju. U osnovnoj školi u Pozvizdu, naselju u blizini Velike Kladuše, nastavu pohađa oko 400 učenika, raspoređenih u centralnoj i 4 područne škole. Mali je ovo broj djece u odnosu na period kada je samo jedno odjeljenje brojalo i do 40 učenika. Nastavnica Zemina Hušidić sjeća se da je u klupi sjedilo i do troje đaka. Ja već u svom odjeljenju koje je broji 14 učenika, već je znači, ispod onoga minimuma, na samoj toj granici, imam najavu odlaska u Sloveniju. Vjerovatno samo čekaju da prođu ove zabrane prelaska granica i toga. Učenici odlaze, nažalost, i to je taj trend koji ja ne znam šta može zaustaviti.
Ništa novo za sredinu koja bilježi svakodnevne odlaske svojih građana u evropske i prekookeanske države. Pokazuju to i podaci o broju uvjerenja o nekažnjavanju koje je kantonalni MUP izdao u svrhu zapošljavanja van Bosni i Hercegovine, gdje je Velika Kladuša odmah iza Bihaća i Cazina. Evidentan je odlazak svih, posebno mlađih generacija. Amar Grahović, student četvrte godine Fakulteta islamskih nauka i ujedno koordinator mreže mladi u Kladuškom međlisu, kaže da razumije potrebe svoje generacije za boljim životom van Bosni i Hercegovine. Više ga brine pasivnost onih koji ostanu. Kada mladi trebaju da daju sve od sebe, kada trebaju da uče, kada trebaju da svoje znanje koje su naučili prenose na druge ljude, mladi se na neki određeni način iz određenog razloga ipak povlače u sami sebe i formiraju neke male zajednice, dakle krug prijatelja koji je jako uzak. A koliko su mladi kao i ostali stanovnici Velike Kladuše i Krajine nekad bili aktivni, dobro se sjeća učesnik i svjedok privrednog uspona Krajine. Radilo je, kaže nam, i mlado i staro. Danas je njegov vrnograč prazan. Niko nije bio bez posla. Niko nije. To je preko 13.000 radnika. Jedna je Kladuša počela nagli razvoj. Prvo je počeo prehrambeni kompleks, pa farme, pa onda sve što nije tošlo. To je onda je počela infrastruktura. A svaka mjesna zajednica objekat, industrijski, onda asfalt, struja, voda. Bolju budućnost za Kladušu i svoju državu priželjkuje i Nevzat Kantarević. Pokušao je novi život ostvariti van Bosne, vratio se. Sada od vlasti očekuje da se više potrude zadržati svoje građane. Nisam se mogao prilagoditi životu u Evropi. Falilo mi je moj posao koji sam radio od djetinjstva tu. Jednostavno odlučio sam se opet vratiti nazad, nastaviti svoj obiteljski posao, jer volim ovu državu, volim svoj grad i ne želim otići odavde. Nevzad, iako pozitivan primjer, za sad je nažalost usamljen, jer su rijetki oni koji su uzeli povratnu kartu. Upravo njima bi Bosna i Hercegovina trebala ponuditi puno više, kako bi svojim radom gradili budućnost svoje zemlje, a ne već razvijenog zapada. U okviru projekta Podržimo život beba rođenih prije 37. sedmice, koji je u 2019. godini pokrenula Coca-Cola u Bosni i Hercegovini sa svojom prirodnom izvorskom vodom Olimpija, i ove godine nastavljeni su napori s ciljem opremanja bolničkih odjela na kojima se stručni kadrovi brinu o prijevremeno rođenim bebama. Predstavnici Coca-Cola uručili su jedan topli krevet CanMed i CanMed BB100 sistem toplog kreveta za prijevremeno rođene bebe. Donirani savremeni sistemi toplog kreveta imaju funkciju održavanja adekvatne tjelesne temperature novorođenčeta, koja nakon izlaska iz inkubatora nije stabilna i može ugroziti život bebe. U okviru projekta Podržimo život beba rođenih prije 37. sedmice, Coca-Cola u Bosni i Hercegovini donirala je neophodne aparate i opremu za ukupno 8 BiH bolnica u vrijednosti većoj od 208.000 konvertibilnih maraka. U Bosanskoj Krupi u toku je realizacija projekta U jednom dvorištu tvrđava i tri vjere. Uveliko traju radovi na sanaciji ograda oko pravoslavne crkve i džamije, te sanacija od vlage zidova katoličke crkve, a planirani su i radovi na starom gradu Pset. Ovaj projekat, čija je vrijednost 82.000 konvertibilnih maraka, finansirat će USAID kroz svoj projekat Pro budućnost. Kroz projekat Pro budućnost u Bosanskoj Krupi u toku je realizacija projekta U jednom dvorištu tvrđava i tri vjere. Na starom gradu Pset planirano je nekoliko aktivnosti, a trenutno su u toku radovi na sanaciji ograda i zida oko pravoslavne crkve i džamije, te zaštita od vlage zidova katoličke crkve. Radi se o projektu vrijednosti oko nekih 82.000 maraka. Uređuje se zid oko pravoslavne crkve, uređuje se ograda oko džamije i uređuje se odvodnja u katoličkoj crkvi. I naravno, kruna svega je radovi na starom gradu koji se tiču ograde, koji se tiču pravljenja gore jedne otvorene scene, jednog podijuma koji će moći biti multifunkcionalni, kojim će Krupljani moći da uživi bilo to kino predstave, bilo neke predstave, bilo modne revije ili slične događaje koje se mogu organizovati. Pravoslavna i katolička crkva te džamija, podignute u krugu od svega 100 metara, vjekovima čuvaju imidž ovog grada. Tri bogomolje jedna do druge dokaz su zajedništva među stanovništvom Bosanske Krupe.
Ovo je jedna ljepota koju mi odašeljemo iz našeg grada, to jest šaljemo poruku svima da želimo jedno zajedništvo, suživot, razumijevanje, potpomaganje i da svako, znači, uradi što može više za ljepotu svoga grada, za uspjeh, prosperitet svoje zajednice, kao, znači, i da se međusobno uvažavamo, poštujemo, a da opet gradimo zajedništvo na pravilnim, ispravnim temeljima i osnovama koje će pomoći svima da uspiju. Ovo je projekat koji nastavlja vjekovnu tradiciju bosansko-krupske čaršije. Saglasni su time i Krupljani. Kada razmišljamo o viziji, misiji pro budućnosti, nameće nam se ideja kao da je pro budućnost rođena u Boskoj Krupi. Jer mi vjekovima baštinimo suživot, toleranciju, mir, gostoprimstvo. Tako da su bliske nam te ideje i od građana su prihvaćene. Kroz projekat Pro budućnost u Bosanskoj Krupi u posljednjih nekoliko godina realizirano je niz aktivnosti na izgradnji pomirenja i povjerenja u lokalnoj zajednici. Zahvaljujući Fondu solidarnosti USAID-a kroz ovaj projekat najavljena je pomoć u hrani i higijenskim potrepštinama namijenjena manjinama, starijim osobama, samohranim majkama i osobama sa invaliditetom. U okviru kampanje 16 dana aktivizma na Dan braniteljica ljudskih prava 29. novembar u Bihaću na Gradskom trgu aktivistkinje organizacije Glasa žene Bihać organizirale su uličnu akciju. Tim povodom građani su se informirali o kampanji koja se provodi širom naše zemlje, pravedan tretman žena žrtava nasilja u sistemu zaštite, pravo i potreba. Organizacija Glas žene Bihać dio je kampanje koja je rezultat inicijative predane u oktobru 2020. godine sa prijedlogom teksta za izmjenu i dopunu zakona o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine uvođenjem instituta osoba od povjerenja. Inicijativa je dobila podršku od Ministarstva pravde Federacije BiH i po riječima federalnog ministra bit će razmatrana po hitnom postupku. Iako prognostičari najavljuju topliju zimu i manje padavina u odnosu na prethodne godine, ovdašnje zimske službe spremne su za predstojeću sezonu. Gradske ulice Bihaća održavat će lokalno komunalno preduzeće Komrad, dok je za lokalne puteve zadužena firma Behić Sani Boj. Ova firma danas je predstavila vlastiti vozni park i ljudstvo koji može odgovoriti i najtežim zimskim uslovima. Zimske službe za održavanje puteva na području Bihaća spremne su za prvi snijeg. Pokazala je to i firma Behić Sani Boj prezentirajući vozila koja će tokom predstojeće zimske sezone raditi na održavanju lokalnih puteva, pa čak i onih najnepristupačnijih. Sani Boj održava 6 zona lokalnih cesta grada Bihaća i kao što vidite mehanizacija je spremna. Uz dovoljne količine soli i abrazivnog materijala možemo reći da smo spremni za ovu zimu. Ugovor o održavanju cesta u zimskim uvjetima sa firmom Behić Sani Boj potpisao je Bihački zavod za prostorno uređenje. Vrijednost ugovora je oko 500.000 maraka. Sa njima imamo izrazitu saradnju. Ljudi su trenutno, mislim da su čak najopremljeniji ovdje kod nas na našoj opštini, što se tiče vozilima za čišćenje snijega i uopšte za održavanje zimsko. Tako da nam je drago što smo sa njima potpisali ugovor. Oni održavaju, znači, 6 zona koje su znači zone održavanja o kojima se brine Zavod za prostorno uređenje. O prohodnosti i čišćenju gradskih ulica brinuće se lokalno komunalno preduzeće. Njihova mašinerija je spremna i prvi udar snijega ih ne može iznenaditi, kazao nam je direktor Mehura Selimović. Posipni materijal imamo dovoljno, to se misli na frakciju 4-8 i posipnu so, toga imamo u dovoljnim količinama, ljudstva imamo dovoljno, sredstava i mehanizacije imamo u zadovoljavajućoj mjeri, ali imamo i određene dogovore sa eventualnim kooperantima koji bi uskočili ukoliko nam bude potrebno da ne možemo svojim kapacitetima odgovoriti, da možemo angažovati i druga sredstva. Prognostičari najavljuju topliju zimu u odnosu na prethodne. Najviše padavina očekuje se u prvoj dekadi decembra i sredinom januara, a ukupne količine trebale bi biti na nivou prošlogodišnjih. Bez obzira na to, lokalne zimske službe spremno dočekuju sezonu.
U 86. godini života preminuo je ugledni Bišćanin Ahmed Silić. U svojoj dugogodišnjoj karijeri proslavio se kao inovator na svjetskom nivou, a u svojim poznim godinama bio je počasni član Udruženja inovatora grada Milana u Italiji, gdje je svojim inovatorskim poduhvatima spašavao fabrike u Italiji, a na osnovu navedenog, Talijani su otvarali fabrike u Bosni i Hercegovini na čijim je mašinama za proizvodnju uklesano ime Ahmeta Silića. U mladosti je bio zaposlenik bihaćkog privrednog giganta Combitex kao i igrač bihaćkog nogometnog kluba Jedinstvo. Dobitnik je najvećeg priznanja grada Bihaća povelje 26. februar. Dženaza će biti obavljena u utorak na mezarju Humci sa početkom u 13 sati. I toliko za večerašnje izdanje Dnevnika. Hvala na pažnji i laku noć.